U okviru akcije 30 na dar u vašem Europromu u četvrtak, petak, subotu i nedelju od 14. do 17. septembra za vas izdvajamo. Grašak 900 grama 169,90, 32% sniženo. Krem banane 240 grama 99,90, 23% sniženo. Toalet papir Perfex 16x1 i Dav sapun na poklon 499,90, 17% sniženo. Odloženo plaćanje čekovima građana je do 31. januara 2024. godine. Europrom. I domaće i naše.